Yamaha F200 Fetix 2018 staža, no Mary Fisher 795. ...544 radna sata. Upravo obavljen redovan servis kontrola, a sada je motor spojen i na dijagnostiku kako bi se moglo vidjeti aktualno stanje motora. Grešaka nema nikakvih, niti zabilježenih. Radni sati, znači režim vožnje, 145 radnih sati čistog lera, 76 radnih sati trollinga. Znači samo glisiranje vam je 133 radna sata, znači taj brod glisira između 4 i 5 tisuća, između 3 i 4 tisuće je praktički nekakav prelazak, odnosno vožnja na nekakvih 10-12 čvorova. Motor nikad nije vožen preko 5000 okretaja, s tim da mu je maksimum 6000, odnosno nikad nije bio u punom gasu. Vrlo pouzdan i trajan motor i jedan od najčešćih motora na Mary Fisheru 795.